Proteklog vikenda u Stonoteniskom centru u Subotici održan je drugi memorijalni turnir Luka Andrašić. Ljudi u Stonoteniskom klubu Spartak, Savezu i klubovima, porodica Luke Andrašića i prijatelji, a uz podršku Evropske stonoteniske fondacije su se zajedno potrudili da organizuju turnir i ove godine, kada epidemiološka situacija otežava svako okupljanje sportista i u tome su uspeli, u znak sećanja na Luku i njegov šampionski karakter koji je pokazivao već u ranoj fazi karijere. Ovo je drugi memorijalni turnir Luka Andrašić. Turnir okuplja najbolje stonotenisere invalide u Srbiji. To je bodovni turnir, ovde se nalaze olimpijski osvajači, pobednici svetskih prvenstava, evropskih prvenstava. Znači, sve medalje koje smo u Srbiji osvajali ovde ima, sve medalje koje postoji, imamo barem jednog takmičara ovde koji je osvajao tu medalju. Turnir organizuje Stonoteniski savez za invalide Srbije, Stonoteniski klub Spin iz Novog Sada, to je Stonoteniski klub za osobe sa invaliditetom, i Stonoteniski klub Spartak Infostud iz Subotice. Luka Andrašić, on je bio član našeg kluba, Stonotenskog kluba Spartak i Infostudi, bio je član Stonotenskog kluba Spin iz Novog Sada za osobe sa invaliditetom. Turnir smo ove godine organizovali uz pomoć pokrajinskog sekretarijata za sport i evo, okupili smo 57 najboljih takmičara. Imamo tu i pratioce koji moramo biti skupljači loptica, zbog toga to jeste nešto masovniji turnir nego što su to turniri za zdrave osobe. Protiče sve u najboljem redu, imamo, nažalost, evo, ovakvu situaciju epidemiološku kako imamo, trudimo se da poštujemo te mere i mislim da će ovo do kraja da prođe sve u najboljem redu. Kao roditelj, hteo bih da se zahvalim pre svega Stonoteniskom klubu Spartak, Spinu i Stonoteniskom savezu za osobe s invaliditetom koji su smogli snage da organizuju turnir na današnji dan, iako je tu bilo velikih problema zbog postojećeg trenutnog problema sa koronom, znači turnir je održan, što je najbitnije. Došao je zaista veliki broj takmičara. Kao što vidite, tu je veliki broj prisutnih Lukinih drugara iz srednje škole i stonoteniskih kluba, znači ima oko 30 skupljača loptica, pratioca, tako da je praktično sala puna, iako zvanično nema, znači tu publike, sve smo ono, što se kaže, u nekom delu organizacije. Turnir je nastavio svoju tradiciju, što je najbitnije. Nadamo se sledeće godine da će biti samo još bolje organizovan, možda i u nekom međunarodnom formatu, ali o tom potom. Našli smo načina i, kao što i sami vidite, lepo organizovan turnir. Mi kad prihvatimo nešto, i radili smo na tome, spremali se i sve funkcioniše, sve na svom mjestu. Ovde su svi najbolji. Znači, tu je Beba Ranković, koja je svetska i olimpijska pobednica, tu je Mitar Palikuća, koji je drugi, treći u Evropi, tako da oni, pošto je ovo i turnir za rang listu. Znači, preko ovih turnira se i sastavlja i reprezentacija, zato da tu su najbolji koji iz Srbije. Turnir je bio bodovnog karaktera, pa je učestvovalo oko 60 takmičara u više kategorija. Najbolji su bili Mitar Palikuća, Aleksej Radukić, Mihajlo Radovanović, te evropska, svetska i olimpijska šampionka Borislava Perić-Ranković, koja je po završetku turnira istakla da joj je drago što su stonoteniseri uspeli da se okupe u velikom broju u Subotici, da igrači ove godine nisu imali priliku da igraju mnogo turnira i da će ova nadmetanja iznedriti neku novu nadu koja će krenuti Lukinim stopama.